Bog svima, ja sam Klara i dobrodošli u moj vlog Priče s ulice gdje ćemo zajedno otkrivati neistražene ljudske priče jer njih nikada dosta. Sada smo na Lovrijencu u Dubrovniku, tvrđavi koja je izgrađena u samo 3 mjeseca. Ali priče koje ćemo mi istražiti i ljude koje ćemo upoznati grade se i dalje. Svatko od nas ima životnu priču koja može biti motivacija drugima. A ja vam u svom vlogu želim predstaviti te još uvijek neispričane životne priče.